Gradska toplana započela je grejnu sezonu u ponedeljak 12. oktobra jer je temperatura tri dana za redom prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda bila ispod 12 stepeni. Da podsjetimo građane da će grejna sezona trajati do 15. aprila. Ona se svakako može produžiti ukoliko uslovi to budu nalagali. Takođe, građani ne treba da imaju nikakvu bojazan, mi ćemo grejati u skladu sa vremenskim uslovima. Dakle, ukoliko temperature budu bile više, grejanja neće biti u tim trenucima. Sve iz razloga što smo dakle, na tarifnom sistemu, pa građanima naplaćujemo onu količinu toplotne energije koju im isporučimo. Iz tih razloga gledamo da se ponašamo ekonomično i domaćinski, odnosno racionalno pre svega. Na sistemu daljinskog grejanja gradska toplana ima 8095 korisnika, među kojima su sva pravna i fizička lica. Ukoliko primete neka curenja, mogu ih prijaviti na dispečerski broj 3150160 ili ukoliko imaju da prilože neku reklamaciju, to mogu učiniti preko besplatnog broja 0800-333-004. Također da podsjetimo naše sugrađane da je došlo do promene cene variabilnog i fiksnog dela. Variabilni deo sada iznosi 5,43 dinara za isporučeni kilovat sat toplotne energije i fiksni deo sada iznosi 29,76 dinara za metar kvadratni mesečno. Korisnici kojima se fiksni deo računa prema instalisanoj snazi će plaćati 212,57 dinara po kilovatu. Gradska toplana je spremno dočekala grejnu sezonu nakon značajnih radova na više lokacija u gradu.